Dan bibliotekara obeležava se svakog 14. decembra na dan osnivanja Bibliotekarskog društva Srbije. Cilj tog društva bilo je pa i danas da knjiga dođe do svakog građanina Srbije, međutim ja mogu slobodno da kažem da se to nešto i promenilo, da više biblioteki nisu mesta gde može samo da se dođe po knjigu, da se vrati knjiga. Biblioteke dosta brzo napreduju, idu u korak sa možda ovim razvojem digitalnog doba u kome živimo, tako da postaju pravi informacioni centri, pravi edukativni centri. Mogu da kažem da danas biti bibliotekar jeste ponos svih nas, zato što služimo našim građanima, odnosno uvek smo tu njima na usluzi. Što se tiče samog popusta, 50% na godišnju članarinu koja važi 365 dana od dana upisa. Za pozajmno odeljenje za odrasle to je 200 dinara, za dečije odeljenje i penzionere 150 dinara. Za one koji žele da koriste ceo fond ove ustanove, godišnja članarina je 250 dinara. Popusti važe do petka za nove i korisnike koji žele da obnove članstvo. Povodom 14. decembra i tradicionalna stručna konferencija Bibliotekarskog društva Srbije ove godine u Kraljevu i Vrnjačkoj Banji. Tema je bibliotečki prostor u fizičkom i virtuelnom okruženju. Pirotska biblioteka uskoro dobija novi prostor u zgradi Doma vojske koja se rekonstruiše. Narodna biblioteka Pirot ima oko 2000 korisnika, među njima i mnogo dece. Za najmlađe tokom decembra raznovrsne radionice. Neki od njih su izrada novogodišnjih čestitki i ukrasa. Jedna od radionice jeste radionica kreativnog pisanja, gde će konačan proizvod radionice biti jedna zajednička priča bibliotekara i dece. Na jednoj radionici bit će izrađeni predmeti sa novogodišnjim i božnim motivima, a kasnije ćemo sa tom istom decom otići u udruženje MNRL, gde ćemo prisustvovati jednoj predstavi i ti pokloni, odnosno predmeti, bit će poklon toj deci. Ono što bih istakla da 29. decembra imamo otvoren poziv, odnosno radionica koja je otvorena za svu decu od 6 do 14 godina. Prijave može ovde na našem odeljenju, odnosno pozivno odeljenje za odrasle ili pak na dečjem odeljenju koje se nalazi u prostorijama zatvorenog bazena. Znači od 6 do 14 godina, novogodišnja čarolija u biblioteci, pa eto mame i tate, ukoliko žele da njihova dete provede sat vremena, kvalitetnog vremena u biblioteci, dobrodošli su. Iz biblioteke pozivi svim zainteresovanima na promociju novog broja Pirotskog zbornika koja će biti 22. decembra u 18 sati u amfiteatru Odseka Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija.